Oko 120 učesnika iz 6 zemalja takmičit će se u ovogodišnjoj trci Kozara Ultra Trail. Poseban ugođaj za takmičare predstavlja i prirodna staza sa hladom četinara, ističu organizatori. Staza od 10 km je sva pod šumom i trim staza je trčljiva, što je jako bitno, to je nama važno, znači da ne trče trkači po terenu, a svakako trče do planine, znači start trke je Mrakovica, znači kod hotela Monument, gdje trče prema planinarskom društvu, to jeste domu Klekovača i vraćaju se. Što se tiče mališana, oni će samo da trče tradicionalno i bit će i tu i džambologija i trka. Sportsko udruženje Kozara Ultra Trail postoji 7 godina i do sada je organizovalo 31 sportsku manifestaciju. Podrška pri organizaciji 6. izdanja ove trke stiže i sa republičkog nivoa. Kozara Ultra Trail je jedan sjajan projekat gdje spaja ljude od 7 do 77, što bi se reklo, da su svi aktivni i da svi mogu da uživaju blagodatima ove prirode ovdje i na svoj način neki sportski duh. Moja podrška uvijek će biti za ovakve projekte u Republici Srpskoj jer imamo šta da ponudimo i našim građanima i regionu uopšte. Start trke Kozara Ultra Trail je u subotu 3. juna u 10 časova sa platoa Mrakovice. Ove godine kao i prethodnih biće održana i trka za djecu uzrasta od 3 do 11 godina, a očekuje se dolazak oko 300 mališana.